izaći. Poštovani učesnici, vaša Mira 2015. Poštovani članovi porodica poginulih, koristim priliku da vam se iskreno zahvalim. Pogotovo učesnicima vaša Mira 2015. veliko vam hvala. Organizacijski odbor je radio oko 7 mjeseci na ovom činu. Na činu ulaska vašeg u memorijalni centar Bijeli Mišani. Mi smo jedan dio svoje zadaće obavili. Imamo drugi sutra mogu da hranimo dženazu 136 naših najboljih koji su zvjerski ubijeni, koji nisu uspjeli da se domogne iz ove teritorije na Tunesku. Zahvaljujući sreći i pravu Allahu, jedan broj je to uspio. Taj broj neće dati da sjećanje izbriše od naše najmilijih. Taj broj će prenijeti na generacije koje nam dolazi na vlačevi, koji će posle nas nastaviti sa ovim i ovaj naš miljač je vječno da traje. Rekao sam vam u Nesku, rekli su nam da nesimo nositi ovu zastavu sa imenom. Donijeli smo je, ne može nas niko spriječiti, to je naša zastava. Sutra je dženaza, znam da ste umrli. Sve ono što nije dobro, pokušat ćemo ispraviti. A i vi nam pokušajte sugerirati